Kupovna moć sve je manja, o štednji nema ni govora, kažu građani. Što se zaradi, to se i potroši. Prosječna plata u Republici Srpskoj u februaru je iznosila oko 1200 maraka i prema sindikalnoj računici tada nije mogla pokriti ni polovinu potrošačke korpe za četvoročlanu porodicu. Cijene prehrambenih proizvoda i kućne hemije od tada su povećane od 10% do 30%. Povećanje plata i penzija samo u najavama. Prvo, obaveze koje se moraju plaćati dižu cijene, abnormalno, da ne kažem i skupoća u ishrani. A kako penzionerski džep to izdrži? Nikako, pomoći djece, ko ima, ko nema, po kontejnerima. Pa samo se svodi na hranu, više se ne kupi ni namješta, ni toliko garderobe, tu se već imate od prije. Bez komentara. Snalazimo se, evo, čuli ste kolegicu. Zbog naglog i konstantnog rasta cijena energenata na svjetskom tržištu, te poskupljenja drvne sječke ili biomase, Banja Lučane sasvim izvjesno očekuje i skuplja grijna sezona, kaže gradonačelnik, ne precizirajući za koliko. Grad je zaustavio povećanje cijena prevoza, ali privremeno, više ne može. Prevoznici su tražili veće cijene karata, mi smo uspjeli mart i april to da ne bude. Ali smo objektivno rekli, ne možemo uzeti narednih 4-5 mjeseci. To znači 3-4 miliona. Mi nemamo ta sredstva, da vam budem precizan. Mi bismo ih imali da nam nije skupštinska većina objektivno smanjila porez na nepokretnosti. Jedno od mogućih rješenja je u rukama nosilaca vlasti, a odnosi se na povećanje plata, kaže prva sindikalka Republike Srpske, uz podsjećanje da tako čuvamo BDP, u čijoj strukturi je dominantna javna potrošnja, odnosno ono što mi kupujemo. A poskupljenja osnovnih životnih namirnica trenutno se dešavaju i nekoliko puta u istom danu. Mi smo pratili kretanje cijena hljeba i ulja, odnosno masnoća, i vi ste u toku jednog dana u istoj prodavnici imali skakanje cijena dva puta, recimo ulja, koje ide sa 3,80 na 4,20 na 4,90 da bi već sutradan prešlo 5 maraka. Da bismo očuvali koliko toliko stabilnost, moramo povećati plate. Mi računamo do kraja ove godine da ćemo imati 6 eura prosječnu platu, odnosno 1200 maraka prosječna plata u Republici Srpskoj. Mi ćemo, i saglasili smo se, da idemo povećanje plata 10%, penzija 10%, socijalnih davanja 10%. No sindikalci podsjećaju da je riječ o borbi s inflacijom koja ruši istorijske rekorde, te da najavljeno povećanje plata suštinski znači pomoć građanima da s istom količinom novca sada mogu kupiti isto što su mogli prije inflacije. Gotovo da nema grupe proizvoda ili usluga koji su zadržali istu cijenu kao krajem prošle i početkom ove godine. Do kada će talas poskupljenja trajati, niko pouzdano ne zna, jer je riječ o globalnom trendu koji je počeo pandemijom koronavirusa, a pojačan aktuelnim sukobom na istoku Europe, kojem se kraj ne nazire. Mirela Savić, BHT1, Banja Luka.